بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نكون زهول الله جل شانه صلوات على رسوله صلى الله عليه وسلم Draga braće i cijenjene sestre, mi počinjemo inshallah sa našim predavanjem večerašnjim koje nosi naslov Uzroci jačanja imana. Mi znamo da kao vjernici, kao muslimani i muslimanke, da kroz naš život postoje mnogobrojna pitanja koja čovjek sam sebi često postavlja ili barem s vremena na vrijeme ih postavlja, jer se ona sama od sebe nameću. Jedno od tih pitanja koje sebi insan postavlja jeste recimo i ovo: ja sam musliman, ima 15 godina, 20 godina kako sam čvrsto prihvatio vjeru, ili 5 godina, ne propuštam nijedan namaz, izvršavam farzove, izvršavam važibe, međutim kad sumiram svoje stanje, kad analiziram svoje stanje, čini mi se da nema razlike između onog mog početnog stanja i sadašnjeg stanja. Nakon 5 godina, nakon 10 godina, kad posmatram i analiziram stanje kod sebe što se tiče imana, ako se moj iman nije smanjio, nije se povećao, tako se čovjek učini. Dakle, stalno je na istoj razini. Ili nekada čovjek ili žena postavlja sebi drugačije pitanje, pa kaže: ja sam mladić koji je, ili djevojka koji je život proveo u džahilijetu, u raznim porocima, griješio sam prema Allahu Đelešanuhu, i sad kad sam se vratio vjeri, kad sam spoznao istinu, Allah Đelešanuhu me uputio, hoću da svoj život posvetim samo gospodaru svjetova. Hoću da nadoknadim ono što sam propustio. Jer duša kad prihvati istinu, onda čovjek sam sebe kori i kaže: gdje sam bio, šta sam radio, u što sam potrošio svoju mladost, koliko sam samo griješio prema gospodaru svjetova, i onda se trudi i želi da nadoknadi sve što je propustio. Čak ima ljudi ili žena, muslimana i muslimanki, koji kad prihvate vjeru istinski, onda žele da nadoknade one namaze. Mada to nije potrebno. Nije potrebno, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: kada Amr ibn As došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mu da bej'u, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pružio svoju ruku, Amr ibn As je povukao svoju ruku. Kaže: šta je to, Omre, zbog čega povlačiš ruku? Kaže: ja Rasulallah hoću da postignem šart. Kaže: koji je šart? Kaže: da mi bude oprošteno ono što je bilo prije. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: uči ummet jednoj velikoj stvari. Nije rekao samo Amru: Omre, oprošteno ti je, primio si islam, nego za sve muslimane do sudnjeg dana to važi. Kaže: Amre, zar ne znaš da islam briše ono što je bilo prije? Za sviju. Zar ne znaš da hidžra briše ono što je bilo prije njih? I zar ne znaš da hađ briše ono što je bilo prije njega? Ako obaviš hađ istinski na Allaha, vraćaš se kod majke rođen. Hidžru ko učini, i tako dalje. Dakle, čovjek hoće to da nadoknadi, jer osjeća veliku prazninu i veliku potrebu za tim. Nekada se muslimani i muslimanke, dakle, kada prihvate vjeru, žale na nešto drugo, braću. I ja na ovo posebno želim da skrenem pažnju. Na ovu stvar. A to je da često puta osjećaju tjeskobu u prsima. Ne doživljavaju namaz. Ne doživljavaju ibadet. I nešto ih nalaze se u takvom stanju kad im šejtan ubaciva velike šubhe. I kaže kako iman stalno varira. Nekada na seđdi čovjek doživi tako namaz, plači, otvori se srce, doživi seđdu i želi da potraje to stanje. Ono brzo prođe i onda on da hoće potrajati, žao mu zbog toga što ne potraje dugo. Dakle, nema sumnje da svako od nas doživljava ovakva stanja. Nema sumnje da svako od nas ne prolazi kroz ovakva stanja i postavlja ovakva pitanja sebi. I ja hoću da kažem da su ova pitanja vrlo pozitivna i da su ona stvar imana. Dakle, to iznutra što te kopka, te vesvese koje ti šeitan ubacuje, kako će vidjeti kasnije iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je dio imana.
to je znak inša Allah da si ti na istini i to je znak da je tvoj iman, da je tvoj iman vjerovanje dobro. Zašto ovo govorimo? Pogledajte, u Muslimovom sahihu se prenosi od Abdullah ibn Mas'uda da je sebeb, odnosno da je povod objave kur'anskog ajta iz sure Hadid, gdje Allah ženo kaže a'udhu billahi minash shaitanir rajim alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al-haq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fata'ala alayhim al-amad faqasat qulubuhum fa katheerun minhum fasiqun. Dakle, kaže Allah Žešanu ovdje, zar nije vrijeme da se vjernicima srca smekšaju? Zbog čega? Zbog straha i da osjetite strah u svojim srcima. Zbog istine koja se objavljuje i zbog onoga što Allah objavljuje od istine. I da ne budu kao oni prije njih od Ehlul Kitaba, kao židovi i kršćani, koji su nakon što je prošlo mnogo vremena, srca su im ogrubila. Srca su im ogrubila. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, vallahi nije prošlo više od 4 godine... našeg islama kada je Allah objavio ovaj ajet. Pogledajte, vraćam se, zbog koga? Zbog ashaba, najbolje generacije. 4 godine je samo prošlo, Allah objavljuje ovaj ajet i upozorava ih da ne budu kao oni koji su bili prije njih, da ne budu kao židovi i kršćani, da im srca ne ogrube, da im je stalno ovom gospodar svjetova, da ih dunjaluk i ostale dunjalučke stvari ne zavaraju. I Allah se obraća ashabima, a samim tim i svim muslimanima do sudnjeg dana i upozorava ih na ovo. I svako od nas, bio star, bio mlad, muškarac ili žena, mora sebi postavljati ovakva pitanja. Jer to, ta kolebljivost, te sumnje, te šubhe, ne sumnja u Allaha dželle šanuhu, ne. Nego čovjek nekada klanja. Pogledajte koliko šetino baci vesvese. I ja hoću da skrenem pažnju na ovo svima nama, da su to zaista šubhe, da čovjek mora ustrajati. Nekada čovjek staje na klanja i šeitan mu priđe i kaže, a vidiš da tvojeg namaza nema ništa. Vidiš da ti se ne doživljavaš. Vidiš da je to besmisleno. Nema od tog ništa. Što žaba klanjaš? Ili ti priđe pa kaže, a ti si mu nafio, ti samo foliraš. Samo praviš, čuješ neki iznutra glas koji te opterećuje, i želi da prekineš namaz, želi da prekineš sa ibadetom. I ima čovjek na startu kad pođe da ibadeti, da stalno ga to napada i pritišće. Pa često puta postavljaju pitanja nama braća i sestre i kaže, šta je to? Šta, je li to zaista nifak? Je li to zaista licemjerstvo? Ono što mi doživljavamo u našim prsima. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada su ashabi došli i kažu, ja Rasulallah, mi osjećamo nešto u našim prsima, ne smijemo ti reći šta je tu. Toliko je strašno, ti ne smijemo reći šta je tu. A to je tu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar ste to već osjetili? E, jesmo, kaže, to je znak imana. To je znak imana, to su šejtanske, i hvala Allahu koji je šejtanske spletke učinio samo vesvesama. On može samo odbaciti vesvese, ne može ništa dalje. A Allah, ako si iskren, Allah će te učvrstiti na tome. I znamo za slučaj Hanzale ibn Rabi'a koji je došao Ebu Bekru, koji je radio svoj posao, pa kaže, pita ga, Bekru, kusi počeo? Hanzala je munafik. Kako munafik, subhanallah? Kaže, objasni mi šta to znači. Kaže, kad sam kod poslanika sa veselem, kad njega gledam, kad ga slušam, kad slušam objavu, kad nam daje savjete, osjećam se kao da vidim džennet i džehennem. Kao da sam na ahiretu, kao da stojim na sudnjem danu pred Allahom svjetova. Tako mi je lijepo. Strah hoćemo od Allaha dželešanuhu i smirenost u srcu zbog svog imana. Kad se udaljim od poslanika, kao da zaboravim na to. Porodica, dunjaluk, posao i tako. Odvede me od toga, ne razmišljam puno o tome. Kaže Ebu Bekr, čije iman na vagi sudnjeg dana će prevagnuti iman cijelog ummeta. Kaže, vallahi, ja tako osjećam isto. Pa su otišli poslaniku sa selem i rekli mu, objasni mu, pa se poslanik nasmijao, pa kaže, kada biste vi uvijek bili kao kad ste sa mnom, meleki bi vas selamili na svakom čošku. Meleki se samo selamili i rukovali, ali Hanzala dan po dan. Sad ovako, sad onako. Takav je insan. Dakle, ne možeš uvijek biti na onom nivou kao kad si s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer poslanik, njemu dolazi Džibril, dolazi mu s objavom Džibril
i on govori ashabima. Zamislite koliko je nama lijepo kad slušamo hadis poslanika s.a.v. A zamislite sad da gledamo poslanika i da slušamo iz njegovih usta. Kako se ashabi lijepo osjećali. Ne bi ga nikad napustili. Ne bi ga nikad i tako su se i ponašali. Kad on priča, on ima svoj posao, a neće da ode. Neće da ode jer vide da je njima drago. Da je njima drago da budu sa njim. I dok god sami ne ustanu da odu, poslanik neće prvi da iziđe i da ode od njih. Da ih napusti. Dakle, to je edeb. Edeb prema onima koji su oko njega. Dakle, zbog toga moramo znati da ova pitanja, ako ima, to je dobro. Čovjek se stalno pita, preispituje, analizira. Ako prestane sebe da pita to i bude zadovoljan sa svojim stanjem, to je tapkanje na jednom mjestu. To je tapkanje na jednom mjestu. Ako iznutra ne, ko si ti? Nisi melek. Ti si insan, ti si čovjek. Dakle, moraš se stalno savršati. Ne smiješ biti zadovoljan sa svojim stanjem. Ni imanskim, ni bilo kojim drugim. Moraš se truditi da napreduješ u svom životu. Zato će biti ovo tema inšala našeg predavanja. I na samom početku želim spomenuti, dakle, ono što mi govorili kroz ova predavanja o akidi. Dakle, da je učenje ehli sunneta val džemaata to da je iman šta? Riječ, vjerovanje i djelo. Riječ, vjerovanje i djelo. To je neodvojivi. To su tri neodvojiva dijela imana. I vjerovanje srcem nije dovoljno. Kao što nije dovoljno vjerovanje izgovaranje samo jezikom, nego to mora da prati ljudska djela. I znamo da se iman povećava i smanjuje. Šta je dokaz za to? Naveli smo neke ajete, ali ćemo i samo usput spomenuti za one koji nisu bili ovdje na predavanjima akide. Allah dželešanu jasno govori da se iman, da bi se bolje uvedu u ovu temu, da se iman povećava i smanjuje. Pa kaže: "Huvallazi anzala as-sakinata fi kulubil mu'minina liyazdadu imana." Liyazdadu imana ma'a imanihim. On je spustio smirenost na srca vjernika da bi povećao iman na iman. Iman na iman. I ovi ajeti, dakle, koji smo mi spominjali, jasno ukazuju na to da se iman povećava i smanjuje. I rekli smo da nema ajeta koji jasno upućuje da se iman smanjuje. Nego ovi ajeti koji govore o povećanju su dokaz da se iman smanjuje i povećava. Zatim i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta kaže poslanik u sahih hadisu koji je mutafakun alejhi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma ra'aytu naqisati aklin wa dinin adhhab li lubbi ar-rajul Hazim au rajul aqil min ihdakun." Obraća se ženama poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Nisam ništa vidio krnjavije ni pameti ni vjere, a da zavede i najpametnijeg muškarca kao jedna od vas." Kao jedna od vas. Šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da uvredi žene? Ne. Ne. Nego ova krnjavost u čemu se ogleda? Zar žene nemaju svoj mjesečni ciklus koji je prirodna stvar? Ako ga nemaju onda to nešto nije u redu s njom. Ali Allah tako odredio. I kad imaju hajd i nifas, šta, ne klanjaju? Svaka muslimanka zna kako se osjeća kad 5, 6, 7 ili 40 dana ne pada Allahu na sećdu. Krnjavost, to je dokaz da se iman poveća i smanjuje. Ti su prednosti odnosno na nju. 5 namaza dnevno, na file, učenje Kur'ana i tako dalje. Njoj to uskraćeno, dakle, dokaz da se iman povećava i smanjuje, povećava se dobrim djelima i ibadetom, a smanjuje što je uskraćivanjem i neizvršavanjem tih vađiba. Zatim, manjka, ono što treba spomenuti jeste da manjkavost imana ili povećavanje imana može biti nekada kvalitativno, a nekada kvantitativno. Dakle, nekada se povećava po kvalitetu, po cjelini, a nekad objasnit ćemo ovu stvar. Naprimjer, kada je reč o kvalitetu, odnosno ono što povećava naš jekin, naše ubjeđenje, neko od nas, mi smo svi recimo kao djeca, čuli da postoji neka država tamo. Postoji država koja se zove Indija. Prenio nam to ko? Čovjek povjerljiv, iskren, pobožan i mi mu bez sumnje vjerujemo. To je vjerovanje, jel tako? Međutim, kad dođemo u školu, pa pođemo iz geografije ili iz istorije učiti iz knjige o toj državi. Kolika je geografska širina, kakvi su stanovnici i tako. Hoće se povećati naš jekin ili neće? Povećava se. Zatim, kad odrastemo pa završimo fakultet i završimo neku školu ili odjemo kao turisti u tu državu, pa
pa stanemo svojom nogom na njeno tlo. Vidimo sad, više ne čijemo, ne slušamo i ne čitamo stanovnicima, nego ih gledamo. Gledamo i svojim očima, vidimo kakve su vjere, kakva im je kultura, šta rade, kako rade i tako dalje. Tada se, šta? 100% povećava naš, 100% povećava naš iman. Dakle, to je dokaz povećavanja imana. Tako smo objasnili, dakle, taj kvalitet u povećavanju imana. Također, razlika u snazi imana kod pojedinih ljudi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem za riječ ihsan. Šta je ihsan? Dakle, postoje tri kategorije. Islam, iman i ihsan. A za ihsan, za najveći stepen imana, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta znači? En ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Da obožavaš Allaha kao da ga gledaš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Ko može, je li neko od nas dosigao taj stepen? Malo je ljudi koji su dosegli taj stepen. Neko je još uvijek samo na stepenu islama. Neko je na stepenu imana. Neko je dostigao stepen ihsana. I obožava i robuje gospodaru svjetova kao da ga gleda. Tako bilježi Ibn Abi Šejbe od Abdullah ibn Sa'uda da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, zaista je Ammar ibn Jasir ispunjen imanom do grla. Dakle, poslanik sam govori za Ammara, zaista je Ammar pun imana, ispunjen imanom do grla. I ovo je dokaz da kada čovjek može postići takav stepen imana za razliku od nekih drugih. Iman se također povećava kvantitativno. Zato Allah će nam kaže ve idha ma unzilet suratun, kada se objavi neki ajet, fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Ima onih koji kažu kome je ova sura povećala iman. Pa kaže Allah, fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imana wa hum yastabshirun. Što se tiče vjernika, njima ona povećala iman. Dakle, kad god vjernik sazna za novi ajet, za novi propis i on ga izvršava, povećava mu se iman. Kad čuje za novi hadis, tako je kod nas stanje. Dakle, zbog toga o ovome govorimo, jer mi svi to doživljavamo i svi to osjećamo. Zato nas Allah dželešanu poučava da svakodnevno na namazu učimo šta? Koliko puta mi danas u namazu učimo ajet 1. Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Međutim, malo je ljudi koji razmišljaju o smislu ovoga ajeta, o njegovom značaju, i malo je ljudi koji razmišljaju istinski o tom pravom putu. Šta je to pravi put? Kakav je to pravi put? Šta je to uputa? I da li je neko nekad od nas sebe upitao zašto mi stalno u taj ajet izgovaramo? Zašto učimo tu dovu? Zar mi nismo muslimani? Zar nas Allah nije uputio? Što onda stalno ihdina sirata mustaqim? A Allah dželle nas često puta obraća ja ejuheladina amanu, ja ejuheladina. I mi smo alhamdulillah muslimani. Mi smo prihvatili islam. Mi smo mu'mini, inša Allah. Pa što onda stalno ova dova, gospodar uputi nas na pravi put? Gdje je objašnjenje tome? Zašto stalno pućimo ovu dovu? Objašnjenje je u kuranskom ajetu gdje Allah dželešanuhu kaže ja ejuheladine amanu aminu billahi wa rasuli. Vidite ovog ajeta. Allah dželešanuhu kaže o vjernici vjerujte u Allaha i njegovu poslanika. Obraća se Allah nama kao mu'minima. I Allah nas oslovljava, dakle onoga ako slijedi Kur'an i sunnet, Allah tako oslovljava sa izrazom mu'min. I potvrđuje iman. Pa onda kaže aminu billahi wa rasuli. Vjerujte u Allaha i poslanika. Znači li to da vjerujemo? Vjerujemo. Svakako vjerujemo. Ali ovo je dokaz da iman ima svoje stepene. Da iman ima svoje stepene. I što čovjek više ibadeti i više radi dobra djela, više mu se povećava iman. I vrhunac imana, krov imana, ne može dostići čovjek dok je živ, osim poslanika alejhimu salatus. Ne može čovjek dostići, običan čovjek. Zašto? Kad bi ne znam koliko ibadetio, kad bi ne znam koliko dobra činio, možete li zamisliti čovjeka, bio muško, bio žensko, da je potpuno shvatio istinu i posvijetio se ibadetu, a da nikada neće pogriješiti u životu? Nema šanse. Dakle, pogriješi i kad doživi taj pad, on se iman smanjuje. Ako nekad, jer nisi ti uvijek isto raspoložen za ibadet. Čak ni za farzove, kamoli za na filu. Nisi uvijek isto raspoložen za post.
Nekada ti Allah otvori srce pa stalno bi postio i na filu, a kamol farz. A nekada dođe vrijeme pa nema se vakta, nema se vremena i neka čovjek klanja recimo duha namaz. Nikad ga ne propušta, svako jutro, a nekad opet zareda pa ga ne klanja po mjesec dana. Dakle, to je dokaz da postoje stepeni mani, raznorazna stanja kod čovjeka. Zato kaže ashab Abu Darda, dovu upući Allahu za ženu i kaže: Allahumma inni es'aluke imanen da'iman wa ilman nafi'an. Gospodaru, ja te molim da mi podariš stalni iman. Stalni iman i korisno znanje. Dakle, ova stalnost je bitna kad je u pitanju iman. Jer nekada čovjek dostigne stepen imana tako kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: inna ahadukum la ya'malu bi'amalin min ahli al-jannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fay'amalu bi'amalin min ahli an-nari fayadkhuluha. Neko od vas radi djelo stanovnika dženneta, sve dok između njega i dženneta ne bude koliko pedalj, pa ga pretekne knjiga i radi djelo stanovnika džehennema i uđe u džehennem. I obrnuto, neko od vas radi djelo stanovnika džehennema stalno, vidimo čovjeka griješnik, veliki griješnik, radi, na kraju uradi djelo, pretekne ga knjiga, uradi djelo stanovnika dženneta i uđe u džennet. Dakle, ovo zavisi od našeg, ovo zavisi od našeg nijeta, od naše iskrenosti prema Allahu. Spominjali smo šta je dokaz za ovo, šta je komentar za ovaj hadis. Dakle, dva slučaja. Čovjek borac koji se borio, ubijao mušike, ubijao, i na kraju kad su rekli da je on dobar borac, da je muđahid, da je inšallah u džennetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je u džehennemu. Zašto? Na kraju bitke je bio ranjen i nije mogao izdržati, sam sebe ubio. Dakle, radi djelo sam nikad dženeta, borio se u džihadu i ubio na kraju sam sebe. Ili drugi koji je izišao da se bori protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je prim kad je vidio muslimane u bitci na Uhudu da su tako čvrsti, jaki, stabilni, primio je islam i biva ubijen u toj bitci od mušrika, biva ranjen. Pa su prišli i kažu: šta je s tobom? Zar ti nisi sama izišao da se boriš protiv muslimana? Kaže: vallahi, ja sam primio islam i poselamite poslanika i recite mu da ja svjedočim da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Pa kada je došao vidjeti do poslanika sa sve, kaže: zaista je malo radio, puno dobio. Dakle, radio sam nikad, dijelo sam nikad džehennema i na kraju ulazi u džennet. Dakle, to je dokaz da čovjek ne može dostići vrhunac imana u svome životu. Dakle, ovaj nemir o kome govorimo treba da bude stalno prisutan kod nas i ova pitanja stalno sebi moramo da postavljamo i ne smijemo se zadovoljiti s našim stanjem. Tako su pitali ljudi Abdullah ibn Mubaraka, čuli ste za njega, poznati muhaddis, faqih, mujahid, kaže: stalno je učio hadise, stalno prenosio, činio davu i uvijek se družio s knjigama. Pa su ga pitali jednog dana: ila meta ja imam wa anta tahmilu hadihil varaka. Dokle o imamu ti, dokle o šejh ti s tim svojim papirima, s tim svojim knjigama, stalno se s njima družiš? Qal ila l-maut. Kaže: do smrti. Nikad čovjek ne treba da bude zadovoljan sa samim sobom, stalno treba da povećava svoj iman. Jer čovjek nekada uči Kur'an, ako ste primijetili kad čitate samo prijevod Kur'ana, nekada neki ajeti zapnu vam za oko i pogodete, raznježiti srce, a neki ajet uopšte ne obratiš pažnju na njega. Drugi put kad čitaš Kur'an, onaj ajet na koji nisi obratio pažnju, on te se dojmi. Zašto? Zato što Kur'an ne djeluje uvijek na sva osjećanja odjednom. Zavisno od tvoje situacije, od tvoje kontrole na samim sobom, od tvoje pažnje i tako dalje. Jedan učenjak, naš savremeni, kaže da su jedan put sjedili oni u halki, učili su Kur'an i šta se desilo? Čovjek koji nije bio u halki, sjedio je van halke, mi smo učili Kur'an i došli smo do ajeta: afa min hadhal hadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. Zar se ovom govoru iščuđavate i smijete se, a ne plačete? I kad smo to učili, vidio smo čovjek je pao tamo u nesvijest, koji nije bio tu prisutan, nije bio samo u halki, a mi ništa, kao da ne učimo Kur'an, nismo to doživjeli, nismo to osjetili, a njega je to pogodilo.
razmišljao o tom kuranskom ajetu, toliko ga je pogodio da je pao u nesvijest zbog veličine poruke tog ajeta. I ne samo to, nego mušrici kad su čuli ovaj ajet, kad su čuli ovaj ajet od poslanika sa selam i sure Neđm, kad im je on citirao ovaj ajet, afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhahakun wa la tabkun, svi su pali na sećdu. I među njima je bio jedan čovjek koji je bio nepokretan. Nepokretan. Nije mogao da učini seždu. Uzeo je zemlje pa je učinio seždu na svojim rukama. Mušrik. Dakle, u tom trenutku Kur'an djeluje na njih. Allahova riječ. Tako da su muslimani u Abesini čuli da su mušrici prihvatili islam i vraćaju se nazad. Pa, ali to je bio samo jedan trenutak. Nije bilo tako. Dakle, dojmio ih se Kur'an. Dojmio ih se Kur'an. I znamo za mnoge slučajeve, recimo kao što je slučaj Omera radijallahu ta'ala, kad bi razboli bi se po mjesec dana, ne bi izišao iz kuće, razmišljao bi o svom stanju kad bi čuo neke kuranske ajete. A nekada se to sa njim nije dešavalo. Nego to je period kad čovjek istinski razmišlja, dakle kad naiđe taj val, taj period, kada je čovjek potpuno prisutan i samo se posveti razmišljanju o ahiretu. Dakle, stvarnost, vrhunac i suštinu imana čovjek ne može dostići. Osim onih, ima neki sufijski sekti koji kažu da čovjek može postići vrhunac imana, da čovjek može, kad tumači kuranski ajet, pa kažu, Allahšano kaže, va'bud rabbeke hatta atijeke li jekin, obožavaj svoga gospodara, ne dođe jekin. Kad ti dođe jekin, šta to, tako oni tumači, kad ti dođe jekin, kad se potpuno ubijediš da nema ovoga osoba Allaha, onda za tebe spada obaveza i namaza, i posta, i zekata, ne trebaš ništa raditi. Međutim, ovaj ajet ne znači to ni blizu da imalo razmišljali svojim mozgovima i da se obrate na Kur'an, da se obrate, vidjeli bi šta znači to jakin. Ovdje jakin znači meut, znači smrt. Ja Allah što nam govori poslaniku sa svim muslimanima, svim mu'minima, obožavaj Allaha dok ti ne dođe smrt, dakle ne tvoj završetak bude dobar. Šta je dokaz da ovo znači smrt? U suri Mudathir Allah Jalešanahu, kad govori o džennetlijama, kad Allah pokaže džennemlije džennetlijama, pa i vidi kako se pati u vatri, reći će im, man salakakum fi sakar, šta vas je dovelo u sakar, šta vas je dovelo u vatru? Kalu lem neku minel musallin, wa lem neku nutaimul miskin, wa kunna nehudu me'al haidin, wa kunna nukerribu bi jevmi din, hatta etana lijeqin. Reći će džehennemlije, šta, nismo klanjali, nismo davali sadaku sirotinji, u besposlice smo s besposličarama upuštali i poricali smo sudnji dan, hatta etan el jekin, dok nam nije došao jekin. Šta to znači? Džehennemlijama došao jekin i sad u džehennemu zbog toga što ne jekin. Ne, nego poricali sudnji dan dok ni smrt nije došla, dok je mi došla smrt. Postoje, braćo i sestre, mnogobrojna sredstva. Mi smo rekli da, dakle, sredstva koja povećavaju iman i učvršćuju iman. Mi ćemo spomenuti samo neka sredstva večeras. Jedno od najvažnijih sredstava za povećanje imana jeste upotreba razuma. Upotreba razuma. I to je Allah dželešanuhu nam govori o vrijednosti razuma u Kur'anu kao nijameta, kao blagodat od Allaha dželešanuhu. Kao blagodat. Zato poslanik sa sve ne kaže šta? Pero je podignuto, ne piše djela kome? Budali. Onaj ko je lud, ko nema pameti, njemu se ne pišu djela. Ni dobra ni loša. Zašto? Jer nema to kvaliteta razuma i svijesti, inteligencije koje je Allah žanu podario ljudima da bi spoznali svoga gospodara, da bi spoznali istinu i da bi samo gospodaru svjetova robovali, da bi samo njemu na seždu padali. Znači, o čemu razmišlja jedan musliman i musliman? Prije svega razmišlja o stvaranju nebesa i zemlje, razmišlja o ajetima i znakovima Allahove moći i veličini. Wallahi, kud god da se okreniš, pogledaj kosmos, pogledaj nebo i njegova sazvježdja, pogledaj zemlju i sva bića na zemlji, pogledaj čovjeka kako ga je Allah savršeno stvorio i taj red i savršenstvo i harmonija koja vlada u prirodi. Subhanallah, zar to nije dokaz o veličini gospodara svjetova? Dakle, zato se prenosi na predaje od Rasula sallallahu alaihi ve sellem
da je jedno večer poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i klanjao namaz dugo i plakao, pa ga je pitao Ebu Hurajra radijallahu anhu, zašto plačeš ja Rasulallah? Kaže, noćas su mi objavljeni ajeti i teško onome koji bude učio a ne bude razmišljao o njima. Teško onome koji bude učio a ne bude razmišljao o njima. Kaže, koji su to ajeti ja Rasulallah? Kaže, to su ajeti sure Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wahtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Zaista u stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni dana i noći su dokazi za ulul albab, za one koji imaju pamet, koji imaju razum, koji imaju razum. Dakle, čovjek mora iskoristiti svoj razum, sigurno ako ga pravilno iskoristi doći će do spoznaje svoga gospodara, a posebno ako ga razum dovede do toga da čita Kur'an i hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je objava od Allaha u sukladnosti sa zdravim razumom, ako je on zdrav. Dakle, o tome čovjek mora, zatim da čovjek razmišlja o svome stanju, o svome stanju, o svojim grijesima, koliko je griješio prema Allahu. Kad bi čovjek svako od nas analizirao svoj život svakodnevno, jer kad bi ti došao ne znam kakav čovjek, tvoj najbolji drug, najbolji prijatelj, majka, otac, nije bitno ko je, i upozorio te na neke tvoje greške, čovjek je takav, ne bi mu puno vjerovao. Ili bi našao neki izlaz, rekao bi, ma daj, nije tačno to, ti si pristrasan, to je pretjerano, nije to tako kod mene i tako dalje. Međutim, nema ništa bolje ko kad čovjek ima snage da pogleda sam sebi u oči, da se suoči sa svojim stanjem, pa analizira svoj život. Ne mora puno, 5 minuta. 5 minuta svaki dan sjedne i razmišlja o sebi. Koliko je danas uradio dobra, a koliko grijeha. Koliko je jučer uradio dobra, a koliko je grijeha napravio prema gospodaru svjetova. Da razmišlja o smrti, onome što ga čeka poslije smrti, o kabru, kaburskom azabu i patnji, o sudnjem danu i stajanjem pred gospodarom svjetova. Kad bismo o tome razmišljali, 5 minuta svaki dan, a kamoli sat vremena kad bismo razmišljali, ili 2 sata, vidjeli bismo da bi se uz Allahu pomoć naše stanje promijenilo. I vidjeli bismo da nemamo dijela u koja se možemo 100% pouzati, kazat, ona će nas sigurno odvesti u džennet. Mi smo 100% sigurni. Znači, o tome čovjek mora da razmišlja. Ili, spomenut ću ja ono što sam sinoć spominjao u Stuttgartu, vezano za suru Idha Zulzilati. Prenosi se da je Ebu Hanife rahmetullahi alejhi jedno večer hadis u predaju od njega, predaju ovaj eser bilježi, prenosi Jezid ibn Harun i kaže, jedno večer sam došao u mesjid u Kufu, kaljali smo jaciju i imam je učio suru Iza zul zilatil ardu zil zalaha wa ahrađatil ardu efkala, nama poznata sura. Pa kaže, kad smo završili namaz, Ebu Hanife je bio iza imama, dakle klanjuje kao muktedija, i ljudi su izlazili, ja sam u njega pogledao i vidio sam kako je oborene glave, uzdiše i razmišlja o ovim ajetima. I kada svi su ljudi izišli, samo je on ostao. Nakon toga ja sam otišao da mu ne smeta, i kad sam ujutro došao na sabah, zatekao sam ga u istom položaju kako sam ga ostavio. Razmišlja i kad uči dovu, brada mu se trese od česte dove, i govori, o ti gospodaru, ti koji nagrađuješ za trun dobra, jer kaže Allah na kraju, fa men ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Onaj ko uradi trun dobra, vidjet će ga, ko uradi trun zla, vidjet će ga. O ti koji nagrađuješ za trun dobra, nagradi svog roba Abu Hanifu, i o ti koji kažnjavaš za trun zla, spasi od džehennema svog griješnog roba Ebu Hanifu. I kaže, ustali smo da klanjamo sabba, i on je sa jacijskim abdestom klanio s nama sabba. Zbog čega ovo? Kad bismo samo ovu suru uzeli da je protumačimo, kada se zemlja najžešćim potresom potrese. Šta to znači? Kada Allah dželešanu naredi meleku Israfilu koji je zadužen za puhanje u sur, kako kažu, kako stoji u predaji, da su ashabi kad je vidjeli poslanika zabrinutog, pitali, što si zabrinut?
vidimo tugu na tvom licu, kaže, kako da ne budem zabrinut, a melek Israfil je uzeo suru svoju desnicu i gleda u arš, sluša, ne trmice, ne trepče, kad će dobit naredbu da puhne u sur, da puhne u sur. I tada će, kad se zemlja zatrese, toliko će se tresti od istoka do zapada, da će, dok sve ne, na njoj ne bude uništeno, dok sve ne bude sravnjeno, i Allah Đelešanuhu će uništiti, uništiti sve što je na zemlji i usmrtiti sva stvorenja, sva stvorenja, i ostaće samo, kako stoji pred njim, ko? Melek Džibril, Mikail, Israfil i Melekul Maut, melek smrti. Ostaće njih četvorica, pa će Allah narediti meleku smrti da njima uzme dušu, pa kad to uradi, pitaće ko je ostao, je li ko ostao, a on će reći, gospodaru, ostao je tvoj siromašni i slabašni rob, melek smrti. Pa će Allah reći, sad ćeš ti kušati ono što su svi ljudi kušali od tebe. Okusit ćeš smrt i naredit će mu da ode između dženneta i džehennema i da umre, i takav će krik pustiti da kaže, stoji u predaji, da kada bi, da su ljudi živi, da nisu pomrli, svi bi pomrli od tog krika, od straha, od straha kad pusti taj krik. Dakle, samo o ovoj suri da razmišljam. Kada zemlja izbaci terete svoje, terete, šta, kakve terete? Kada ljudi iziđu, kada je Allah oživi, ali ne, kažu mu fesiri, s njima će također izići šta? I njihova djela. Sve će doći pred gospodara svjetova. Sve što si uradio, i malo i veliko, i dobro i loše djelo, ništa neće se moći sakriti, i tada će čovjek biti u velikom strahu, bit će iznenađen, prestravljen zbog onoga što ga čeka. Zbog onoga što ga čeka. I kada, a doći iznenada sudnji dan. Iznenada, čovjek priča sa svojim prijateljem, priča mu i kaže, dragi brat, neće završiti svoju riječ, nastupit će sudnji dan. Neće završiti. Ovaj će pit vodu, drugi, i neće uspjeti da dođe do usta, nastupit će sudnji dan. Ili će u trgu, ljub, pogledajte li kako bezbrižno živi. Na pijacama, na trgovima, po kafanama, smiju se, orgijaju i tako dalje. I vallahi, nikako drugačije, ja sebi ne mogu predstaviti sudnji dan nego kad su ljudi tako, u takvom stanju, bezbrižni. Ali vjernik razmišlja o tome, čim iziđe na pijacu, ne može ga zavesti to. Ne, nego odmah se sjeti ovih ajeta. Sjeti se ovih ajeta, jer Allah Želešanuhu kaže, doći će vam smrt iznenada. Sudnji dan će doći iznenada. I zamišljam odmah to. Strah uhvati čovjeka. Može doći ovog trenutka, može se sad desiti, mi ne znamo kad će se desiti. Dakle, čovjek vjernik mora o tim stvarima razmišljati, i to je ono što ga drži i učvršćuje u njegovom vjerovanju. Zatim zikr. Ono što povećava iman jeste stalni zikr. Zato smo mi, pogledajte koliko je poslanik sa selem kome su oprošteni grijesi i prvi i posljednji učili hadis i naredili da se nauči ovaj hadis. Jer poslanik sada kaže da on 70 ili 100 puta na dan Allahu te učini. Istighfar, oprošteni mu svi grijesi. Pa staje u namazu, oteknu mu noge. Pa ga pita Aisha, zašto? Kaže, zar ne budem zahvalni Allahu rob? Zar da Allahu ne zahvaljujem na njegovim blagodatima, njegovim nimetima? Koliko? A posebno učenje Kur'ana. Učenje Kur'ana povećava iman. Povećava iman. Mi ga slabo učimo i slabo ga znamo učiti. Žalosno je, braćo i sestre, da mnogi naši muslimani, bošnjaci i vi koji ovdje radite, slabo poznajete tedžvid. Slabo se poznaje Kur'an. A kako će čovjek osjećat slast imana, osjećat slast seđde i namaza, ako ne zna pravilno učit Kur'an? Ako ne zna teđvid, ako ne zna lijepo učit Kur'an? Može žiti na svi strani da te napadne, jer kaj je, stoji u predaj da će čovjek na sudnjem danu, kada Allah uvede u džennet svojom milošću svoga roba, reći će mu se, uči Kur'an i penji se na stepene dženevski. Koliko znaš Kur'ana na pamet? I uči će čovjek takvim glasom kakvim je učio na dunjaluku. Uči i penji se. A koliko mi znamo od Kur'ana? Koliko znamo od Allahove riječi? To je jedna stvar. A druga stvar, Kur'an zaista je lijek i on smiruje naša srca. Djeluje smirujuće u svakom trenutku.
lijek je protiv šeitana i protiv džina i tako dalje. I znamo samo za jedan hadis kojega prenosi Buhurejre, znamo kad je on bio čuvar, čuvao je imetak, odnosno ratni plijen, pa mu je došao mu je čovjek u pohabanom odijelu i traži od njega neke malo imetka, kao što, jer je siromašan, pa mu on nije dao, u stvari dao mu je na kraju. I otišao je poslaniku i kaže, šta se desilo s tobom, kaže tako i tako. Pa i drugu noć tako, pa i treću. E treću noć on kaže, ne dam ti, borit ćemo se, ne dam. Kaže, daj mi, kazat ću ti, pa ću ti kazat jedan ajet iz knjige koju vi učite, ako ga proučiš noću, na večer, ništa ti šeitan ne može do izutra. A ako ga proučiš danju, ništa ti šeitan ne može u toku dana do na večer. Pa mu je dao, pa kaže, koji je to ajet? Kaže, to je ajet Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum i tako dalje, ajet u kursi. Pa je došao poslanik u Hurajre i kaže mu tako, kaže, znaš li u Hurajre ko je to bio? Kaže, ne znam. Kaže, to je bio šeitan, iblis. Istinu je rekao, a on je zaista lažov. Rekao istinu za ajet u kursiju. Ona je čuvar, zaštitnik, prouči je pred spavanje, ako hoćeš da ti sam bude lijep. Prouči je svako jutro u jutarnjem zikru, ako hoćeš da te Allah čuva, da te štiti, jer zaista je zikr zaštita. Zaista je zikr zaštita za vjernika. Zatim, ilm, ono što povećava iman i što čovjeka učuje, jeste znanje o vjeri. Što čovjek više zna? Što čovjek više zna o Allahu Đelešanu, o njegovim svojstvima, o njegovim sifatima, o njegovim lijepim imenima, više mu se povećava iman. Zato Buhari ima jedno poglavlje posebno u svom sahihu, bab al ilmu qabla al amal, poglavlje znanje prije djela. Znanje prije djela. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, znaj da nema drugog Boga osim Allaha. Znaj prvo znanje, pa onda djelo. Jer ako ne znaš, zbunit ćeš se, pogriješit ćeš, učit vjeru treba, vallahi, braće i sestre, učit akidu, učit sunnet Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da bismo uvijek bili na istini i da bi nam istina bila potpuno jasna. Zatim okupljanje na dobru, druženje sa dobrim društvom, jer čovjek je na vjeri svoga prijatelja, na vjeri svoga prijatelja. Kakav je on, kakav si i ti. Pogledajte koliko loše društvo utječe na čovjeka. I on polako se kvari i odlazi u džahilijet. Vraća se. Makar više je bio vjernik. Ako se osami i bude sam u nekom mjestu i onda se priključi društvu lošeme koje ne može naći bolje, ostavlja dobra djela. Zato Allah džanom u Kur'anu kaže u množini, ja i ohledine amenu, ovi koji vjerujete. Nije u jedini, ne obraća samo jednom muslimanu, pojedinačno svakom od nas, nego ovi koji vjerujete. I ashabi često pod drugima govorili, kad bi sretni jedni drugi, reci mi, hajde da zajednički obožavamo Allaha jedan sat. Hajde zajednički da učimo Kur'an, da zajednički zikrimo, da zajednički učimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer, kako kažemo, kajim, usamljenost, kad je čovjek sam, usamljenost rađa misao. Misao rađa ideju. Dakle, ti kad si sam, razmoraš razmišljati o nečemu. Ideju. A ideja rađa djelo. Želju da se to djelo, da se ta ideja sprovede u djelo. A često puta naš šetan zavarava time. I kad nemaš onoga ko će te nasihati, ko će te upozoriti, moguće da upadneš u grijeh. Zatim dava, stalno pozivanje Allahu Želešanu. To je ono što daje bereket u tvoju porodicu, u tvoj život, u tvoj vallahi. I znaj, ako budeš od onih koji stalno druge pozivaju, naravno prije toga sami rade i pozivaju druge, da će ti Allah spustiti milost i da će ti bereket i u tvoj imetak i u tvoju porodicu i u tvojoj djeci i tako dalje. Jer a dok god bude ljudi koji pozivaju istinu, dok god bude oni koji pozivaju na pravi put, ljudi će, Allah Đelešanuhu će onaj zaustaviti svoju kaznu i neće kazniti takav narod. Naprotiv, kada bude, kao što stoji u predaji, kada je Allah poslao meleka da uništi jedno mjesto, pa je on vidio da u njemu ima čovjek koji je pobožan, koji je dobar i tako dalje, pa Allah kaže, počni od njega, njega prvog. Pa zašto? Zato što on je sam to radio, obožavao Allah, sam učinio, a nije drugi upozoravao. Nije drugi, znači on je bio, nije mi šeitan, složio se s tim zulumom, s tim fesadom i neredom koji se radi na zemlji. Zatim, nakon svega toga, sabr.
na svim tim iskušenjima, na svemu. Jer džaba ti ilm ako nemaš sabra, posustat ćeš. Džaba ti sve ono što smo nabrojali i dava i ostalo, sve ako posustaneš, ako ne budeš strpljiv i izdržljiv na putu istine. Jer sabr je dio imana. Zato kaže Omer radijallahu ta'ala da su sabr i šuk dvije deve, ja se ne bi bojao na koju bi uzjehao. Na koju god uzješ, dovešete do cilja. Zato molim Allaha dželle šanehu da nas učvrsti na istini, da ulije iman u naša srca i bratsku ljubav, da nas učini od iskrenih njegovih robova i onih koji žive po islamu i druge pozivaju, da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet. Amin.